Više od 100 studenata Novosadskog univerziteta koji žive u studentskim domovima u saradnji sa radnicima gradskog zelenila posadili su više desetina sadnica jasena i ukrasne šljive. Novo drveće posađeno je u blizini studentskih domova i u kampusu. Moramo priznamo iskreno da smo maksimalno podržali akciju studentskog centra i da smo sa rado odazvali pozivu da danas budemo tu i eto, na jedan mali način je, verujemo, i takako koristan da prinesemo ovoj akciji, prilikom čega će se, jel tako, zasaditi nekde oko 10, odnosno 20.000 stabala u toku prošle ove godine. Drago nam je da je to prepoznato od strane studentskog centra i da ćemo, evo, i na ovaj način još jednom da podižemo kvalitet života studenta u Novom Sadu. Do sada je u sklopu projekta oko univerzitetskog kampusa posađeno 150 stabala drveća, 5000 stabala šiblja, rekonstruisano je blizu 3000 kvadrata travnjaka, a na pojedinim mestima obezbeđene su kante za otpatke i klupe za odmor. Ovom akcijom mi pomažemo takozvana pluća Novog Sada. Stavljamo po neku bronhiju, bronhiolu i alveolu na pluća Novog Sada i jačamo taj potencijal da Novi Sad bude ono što jeste i što zaslužuje da bude lep grad za život. I kako bi Novi Sad bio što zeleniji i što pristupačniji za život građana, mi smo na tome radili u prethodnom periodu intenzivno, nadovezujući se na akciju koja je započeta još u novembru 2019. godine za sad za Novi Sad. Novi Sad je svakim danom sve zeleniji, veliki broj sadnica je posađen tokom prošle godine, a tako nastavljamo i u ovoj godini. U poslednjih nekoliko godina grad Novi Sad stavlja akcenat na ozelenjavanje površina kako bi na taj način grad bio zdraviji za život, ali i radi dobrog pozicioniranja na zelenoj mapi regiona i Evrope.